أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا. Okretanje od Allaha dželle vala, draga braćo, ima svoje sebebe. A prvi od tih razloga i možda i najbitniji razlog jeste obmanutost dunjalukom od sebeba i'rada, jeste i takdimul hawa ala šar, davanje prednosti svojim strastima nad šerijatom stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Kada rob okrene glavu od Allaha dželle vala i Allah se okrene od njega. الكون يزول ولا تمحى بالدهر صحائف سؤددنا بنيت في الأرض مساجدنا والبيت الأول كعبتنا. Neka je salavat i selam na njega, njegovu porodicu, ashabe i sve mu'mine koji u dobru slijede do sudnjega dana. A potom, draga braćo, koliko god da stvorenja na ovom dunjaluku ostvare od imetka, dunjalučkih ukrasa i ostalih stvari, ipak na kraju ostaju al-fuqara, fakiri, siromašni i potrebni stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Stoga kaže uzvišeni Jalla wa ala: Ja ejuhan nas, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huval ghaniyul hamid. O ljudi, zaista se vi al-fuqara ila Allah, potrebni Allaha. Al-fuqara, množina od riječi fakir, onaj koji je siroma, to jest onaj koji ima potrebe. Doista ste vi potrebni Allaha, imate potrebe za Allahom dželle wa ala, a Allah subhanahu wa ta'ala, on je ganij, on je neovisan i on je hvaleni. Ovo je spoznao i Musa alejhi salatu wassalam onda kada se obratio svome stvoritelju rekavši: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Gospodaru, doista sam ja fakir, potreban za onim što si ti dao ili spustio od hajra. Draga braćo, pored toga što ljudi imaju velike potrebe za Allahom subhanahu wa ta'ala, ipak pored toga vidimo i'rad ili okretanje od stvoritelja subhanahu wa ta'ala i njegovih šerijatskih i kosmičkih ajeta. Kaže uzvišeni Jalla wa ala: Qul man yakla'ukum bil lejli wan nahari minar rahman, bel hum an zikri rabbihim mu'ridun. Reci, ko će vas umjesto svemilosnog noću i danju štititi? Naprotiv, oni su od zikra, od spomena svoga gospodara okreću glave od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. I'rad ili okretanje od Allaha dželle vala, draga braćo, ima svoje sebebe, ima svoje razloge i svoje povode. A prvi od tih razloga i možda i najbitniji razlog jeste obmanutost dunjalukom i dunjalučkim blagodatima. Od svojstava džahila ili neznalica, draga braćo, od ljudi jeste da kada im gospodar dželle vala podari kakvu blagodat, kada im podari kakav rizq od imetka, od djece, od zdravlja, od bogatstva, od pozicije i tako dalje, da onda takvi al-džuhala, neznalice u stvoritelju dželle vala, misle da su neovisni od svoga gospodara subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni dželle vala, pojašnjavajući džahl ovih ljudi: Innal insana la yatgha ar ra'ahu stagna. Doista insan postane objesan. Taga, yatgu, prelazi granicu. Od toga je riječ, dakle, i tagut, onaj koji prelazi granicu. Kada čovjek prelazi granicu, kada postaje objesan, ar ra'ahu stagna, onda kada vidi sebe bogatim, onda kada ima imetka, kaže Sa'di rahimehullahu ta'ala, yatajawazu haddahu wa yastakbir, onda prelazi svoju granicu te se oholi i uzdiže na svojim stvoriteljem subhanahu wa ta'ala, hina yara nafsahu ganija, onda kada vidi sebe bogatim. I kaže uzvišeni Jalla wa ala: وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ شَرُّ كَانَ يَئُوسًا. A čovjek, kada mu podarimo kakvu blagodat, on se okreće i oholo udaljava. وَإِذَا مَسَّهُ شَرُّ كَانَ يَئُوسًا. A kada ga zadesi kakav šar, kada ga zadesi kakva nevolja, on pada u očaj. Pa takav zna za stvoritelja Jalla wa ala fil bala, on u iskušenju, kada zapadne u kakvu poteškoću, wa yansahu fir raha,
ali ga zaboravlja u blagostanju kada mu uzvišeni Dželle ve Ala podari od dunjalučkih dobara, one nakon toga ta dobra čine da zaboravi svoga stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Također od sebeba, draga braćo, i povoda i arada, okretanja od stvoritelja Dželle ve Ala jeste isticanje znanja, ali uz loš nijet. Čovjek ima loš, dakle, nijet, lošu nutrinu. Spoljašnjost je dobra za razliku od nutrine. O takvima nas je obavijestio gospodar Dželle ve Ala kada nam je u svojoj knjizi naveo primjer Bal'ama ibn Aura, čovjeka iz vremena Musa alejhi salatu vesselam, kojeg je Allah Dželle ve Ala poučio njegovim najuzvišenijim imenom. Kada se dovi Allahu Dželle ve Ala tim imenom, uzvišeni Dželle ve Ala uslišava dove. Pa kaže Dželle ve Ala: وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Ti im ispričaj priču o onome kome smo dali naše ajete, naše znakove, pa ih je on napustio. فَأَتْبَعَهُ شَيْطَانٌ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Pa ga je šejtan propratio i on je od zabludjelih bio. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. A da smo htjeli, mi bi ga uzdigli, ali je on htio, dakle, dunjaluk, ali je on htio, to je taj, dakle, loš nijet, ahleda ilal ardu, što čovjek ima loš nijet, wattaba'a hawahu, i slijedio je svoje strasti. Isto tako, od razloga da se čovjek okrene od stvoritelja Dželle ve Ala jeste i kakvo ružno svojstvo kojeg čovjek posjeduje pri sebi. Kel buhli wa šuh, poput škrtosti, وَنَقْدِ الْعَهْدِ مَعَ اللَّهِ, i kršenja ugovora kojeg čovjek da stvoritelju Dželle ve Ala. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala govoreći o takvima: وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ لَإِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. A među njima ima oni koji govore, koji daju obećanje Allahu Dželle ve Ala, ugovor, obećanje stvoritelju Dželle ve Ala: ako nam podari iz svoga izobila, zasigurno ćemo udjeljivati. وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. I zasigurno ćemo biti od salihina, od dobrih ljudi, od onih koji će se tim imetkom približavati Allahu Dželle ve Ala, pa spajati rodbinske veze, udjeljivati njima i siromašnima, i jetimima, i potrebnima, i tako dalje. Zasigurno, ako nam gospodar Dželle ve Ala podari od imetka, zasigurno ćemo tako postupati. Pa kaže gospodar Dželle ve Ala: فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Pa kada im je Allah Dželle ve Ala podario iz svog izobila, oni odjednom škrtare, وَتَوَلَّوْا, i okreću se, وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Ovdje je taj i'rad, okretanje od Allaha Dželle ve Ala. Pa je rezultat toga bio فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ, da je Allah dao nifaq, da se nifaq, licemjerstvo, ustali u njihova srca ila jevmi jelqavnehu, do dana u kojem će ga sresti, to je stvoritelja Dželle ve Ala, bima ahlefu Allahe ma wa'adu, zbog toga što su pronevjerili obećanje koje su dali Allahu Dželle ve Ala, wa bima kanu yakzibun, i zbog toga što su lažovi bili. Pa pogledajte kako je njihov bohl, njihova škrtost i njihovo kršenje obećanja kojeg su dali Allahu Dželle ve Ala bilo sebeb i'rada, okretanja od stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Također, draga braćo, od sebeba i'rada jeste i takdimul hawa ala šar', davanje prednosti svojim strastima nad šerijatom stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Pa tako vidimo one koji slijede svoje strasti, kako slijede šerijat ili se pak odazivaju šerijatu onda kada se šerijat poklapa sa njihovim strastima. A kada se suprotstavlja sa njihovim strastima, oni odjednom okreću leđa Allahovom Dželle ve Ala šerijatu i slijede svoje strasti. Kaže uzvišeni Dželle ve Ala, pojašnjavajući stanje ovakvi: وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. A kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im presudi, odjednom skupina od njih se okreće svoja leđa. Ne žele da stanu pred Allaha i njegova poslanika sallallahu alejhi ve selleme da im presudi. Zbog čega?
Zato što presuda, znaju, neće biti u njihovu korist. Kada se presudi, onda presuda neće biti u njihovu korist. I izgubit će, shodno njihovom shvatanju i ubjeđenju, izgubit će dakle nešto od imetka sebebom te presude, pa se ne odazivaju. Ali ako bi pravo bilo na njihovoj strani, kako bi postupili? Kaže dalje gospodar Jalla Vala: وَإِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقِّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Ali kada bi pravo bilo na njihovoj strani, kada bi vidjeli, kada bi znali da su oni ti koji će dobiti parnicu, da će dobiti suđenje, onda će dakle doći poslušno, pokorno. Oni će se odazvati. Kada je istina na njihovoj strani, kada je u njihovu korist, onda su sledbenici istine. Ali kada se suprotstavlja njihovim strastima, onda slijede svoje strasti i zanemaruju istinu. Fi kulubihim marad, zar je u njihovim srcima bolest? En irtabu, ili pak sumljaju? Am yakhafuna an yahifa Allahu alejhim wa rasuluhu, ili se boje da će im Allah i njegov poslanik učiniti nepravdu? Bel ulaika humuz zalimun. To su u stvari zulumčari. To su dakle pravi zulumčari. Uzvišeni Jalla Vala isto tako kaže u drugom ajetu govoreći o munaficima: Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije tebe, kako žele da im se pred tagutom sudi, a naređeno im je da se njega odreknu. وَيُرِيدُ شَيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. A šejtan želi da ih u veliku zabludu odvede. I kaže Jalla wa'ala: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا. A kada im se kaže dođite onome što je Allah objavio i dođite Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ti vidiš munafike kako okreću glave od tebe. I tada žele da im se tagutom sudi, jer suđenje šerijatom nije u njihovu korist. Da je u njihovu korist, oni bi se odazvali kako nas je obavijestio gospodar Jalla Vala. Ali kada nije u njihovu korist, onda želi da im se presudi na drugi način kako bi ostvarili svoju korist. Draga braćo, vidimo iz spomenutih razloga i'rada ili okretanja od stvoritelja Jalla Vala da imamo više i'rada, više oblika ili vidova okretanja od stvoritelja Jalla Vala. Da imamo okretanje od Allaha Jalla Vala i srcem i jezikom, kao što je slučaj kafira. Da imamo s druge strane okretanje srcem uz poklapanje jezikom, kao što je hal munafika koji ispoljavaju iman, a prikrivaju kufr i nevjerstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Imamo isto tako i treći oblik i'rada, a to je qabulu ba'di šarija wal i'radu an ba'diha. Prihvatanje određenog dijela šerijata, a ostavljanje ili okretanje glave od drugog dijela. Ovo je ono radi čega je gospodar Jalla Vala ukorio Benu Israil, rekavši: Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Zar ćete u jedan dio knjige vjerovati, a drugi dio odbacivati? Pa kakva je nagrada po znacima navoda onome koji tako postupa od vas, osim poniženje na ovom dunjaluku, a na sudnjem danu on će se vratiti još težoj kazni. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. I doista Allah Jalla Vala nije nemaran spram onoga što vi radite. Isto tako imamo još jedan oblik i'rada, okretanja, a to je okretanje roba, okretanje njegove glave od onoga koji ga podsjeća na Allaha subhanahu wa ta'ala i preziranje slušanja, savjeta i vaza onoga koji ga savjetuje da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovakvi naliče onima o kojima uzvišeni Jalla Vala kaže: وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. I kada se Allah Jalla Vala jedini spomene, zgrče se srca oni koji u sudnji dan u ahiret ne vjeruju. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. A kada se spomenu drugi mimo njega, oni se odjednom obraduju. Pa takvi, kada im se Allah Jalla Vala spomene, vidiš ih kako se namrgode. Kada im se spomene kazna od gospodara Jalla Vala, vidiš
kako se bune, ali kada im spomeneš nešto drugo od njihovih strasti, od njihovih prohtjeva, od dunjaluka i dunjalučkih dobara, od imetka i tako dalje, idahum jestebširun. Vidiš ih kako se nakon toga raduju i smiruju uz dunjaluk, a ne uz Allaha dželle vala. Ela bi zikri Allahi tatma'innul qulub. A srce se ne može smiriti. Srce se smiruje onda kada se Allah dželle vala spomene. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da thumma amma ba'd. Draga braćo, uzvišeni dželle vala je upozorio na i'rad, upozorio svoje robove da ne okreću glavu od stvoritelja subhanahu wa ta'ala, bez kojeg ne mogu opstati nikoliko treptaj oka. Uzvišeni dželle vala nas je obavijestio u svojoj knjizi da nijedan narod koji je bio prije nas nije uništen osim sebebom njihovog i'rada, okretanja od stvoritelja dželle vala. Kaže uzvišeni subhane, govoreći o jednom od tih naroda, narodu Sabe, لَقَدْ كَانَ لِسَبَئٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِنْ رِزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ وَرَبٌّ غَفُورٌ. U Sabi je bio ajet. Allah dželle vala je dao ajet, svoje znamenje, svoje znakove. Dva dženneta, dvije bašće, an jemin wa an šimal, iz desne i s lijeve strane. Kulu mir rizqi rabbikum, jedite od rizka vašeg gospodara i budite mu zahvalni. Beldatun tajjibe, jer Allah vam je podario lijep grad sa rizkom, sa opskrbom, wa rabbun gafur, i usto je gospodar koji je gafur, koji prašta. Pa kako su oni postupili? Fa'aradu, pa su oni okrenuli glavu od Allaha dželle vala, od njegove vjere i od poslanika koji im je poslao. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَارِمِ, pa je Allah dželle vala na njih poslao veliku bujicu. وَبَدَّلْنَاهُمْ جَنَّتَيْنِ, i uzvišeni dželle vala im je zamijenio te njihove dvije bašće, velike, ogromne bašće, pune dakle voća, raznoraznog voća, uzvišeni dželle vala ih je uništio i umjesto toga im podario nešto malo od dunjalučkih dobara, dunjalučkog voća i povrća. Pa je razlog i posljedica toga bio njihov i'rad od stvoritelja dželle vala. Od kazne za i'rad, draga braćo, jeste i i'rad stvoritelja dželle vala. Kada rob okrene glavu od Allaha dželle vala i Allah se okrene od njega. U hadisu Ebu Waqida Lejfija stoji da su bili sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallame u mežđidu, pa su došla tri čovjeka, ashabi su bili u halci, te su došla tri čovjeka. Te su dvojica krenuli ka Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, a jedan se udalio. Te su došli kod Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallame, prva dvojica, te je ovaj prvi vidio mjesto u halci, te je sjeo na to mjesto. A što se tiče drugog, on se postidio, feđalese halfehum, te je sjeo iza ljudi. A što se tiče trećeg, on je okrenuo glavu i nastavio. Pa kada je završio, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče: želite li da vas obavijestim o trojici ljudi? Amma ahaduhuma fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Jedan od njih je potražio utočište kod Allaha, pa mu je Allah dželle vala podario utočište. Onaj prvi koji je vidio slobodno mjesto u halci, te je tu sjeo. Wa amma al-akharu fastahya Allahu minhum. A što se tiče drugog, on se postidio, pa se i Allah dželle vala postidio od njega. Wa amma al-akharu fa'arada Allahu anhu. A što se tiče trećeg, on se okrenuo, pa se i Allah dželle vala okrenuo od njega. Stoga onaj ko se okrene od Allaha dželle vala i Allah subhanahu wa ta'ala se okrene od njega, onaj ko na Allaha zaboravi i Allah će njega, nesullahe fe nasijehum, oni su zaboravili Allaha, pa je i Allah zaboravio na njih. Zatim isto tako, al-hajbetu wal-husran, propast, je također od kazni za i'rad od stvoritelja dželle wa ala. Kaže uzvišeni dželle wa ala: وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا, mi smo ti podarili zikr od nas, opomenu, Kur'an. Men a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. Onaj ko se okrene od njega, on će na sudnjem danu nositi breme svojih grijeha. Khalidina fihi wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla.
vječno će u tome boraviti, a ružno li je ono što je natovario na svoja leđa. Isto tako, od kazne za i'rad, draga braćo, jeste el ma'išetu dank, jeste tjeskoban život na ovom dunjaluku i ama ili slepilo na ahiretu. Kaže Jalla wa ala, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A onaj ko okrene glavu od moje knjige, od moje opomene, on će tjeskobnim životom živjeti i mi ćemo ga na sudnjem danu slijepa proživjeti, pa će reći: gospodaru moj, lima hašartani a'ma, zašto si me slijepa proživio kad sam vid imao? Kale kedalike etetke ajatuna, pa će mu reći: to je zbog toga što su ti dokazi naši dolazili, ali si i ti zaboravljao. Kedalike ljevme tunsa, pa ćeš i ti danas isto tako biti zaboravljen. I kaže Jalla wa ala, وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. A onaj ko je na ovom dunjaluku bio slijep, i na ahiretu će biti slijep. To jest onaj koji je bio slijep od dokaza stvoritelja Jalla wa ala. Ne onaj koji nije imao vid na ovom dunjaluku, već onaj koji je bio slijepa srca. I on će na sudnjem danu biti slijep i još većoj zabludi. Sve su to, draga braćo, kazne za i'rad, za onoga ko se okreće od svoga stvoritelja Jalla wa ala. A na nama je da prije svega spoznamo veličinu stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Jer što više čovjek spozna svoga stvoritelja Jalla wa ala, još više će ga veličati, još više spominjati i imati na svom umu. Stoga kaže gospodar Jalla wa ala: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A oni ne veličaju Allaha Jalla wa ala onako kako mu doliči. Nisu spoznali Allaha Jalla wa ala onako kako treba. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A čitava zemlja će biti u njegovoj šaci na sudnjem danu. Čitava dakle zemlja, ova ogromna zemlja, ona će biti u šaci stvoritelja subhanahu wa ta'ala. I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, uzvišeni Jalla wa ala će smotati nebesa na sudnjem danu, potom ih uzeti svojom desnom rukom i reći: enel melik, ja sam vladar, ejnel džebbarun, gdje su silnici, gdje su oholnici? Thumma yatvil aradina bishimali, potom će gospodar Jalla wa ala svojom drugom rukom smotati zemlje, a potom reći: enel melik, ja sam vladar, ejnel džebbarun, ejnel mutekebbirun, gdje su silnici, gdje su oholnici? Hadith je muttafaqun alejhi. Stoga onaj ko spozna gospodara Jalla wa ala, takav će ga još više veličati i takav će se još više približavati njemu uzvišenom subhanahu wa ta'ala. I druga stvar, draga braćo, a to je da budemo svjesni naše slabosti. Da budemo svjesni naše slabosti i naše potrebe za stvoriteljem subhanahu wa ta'ala. Koliko god da ostvarimo od znanja, na kraju ostajemo neznalice. Koliko god da ostvarimo od imetka, opet smo fukara, potrebni stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Koliko god da imamo znanja i pameti i tako dalje, ostanemo u zabludi i zbunjeni, osim onih kojima se gospodar Jalla wa ala smiluje i koje uputi na pravi put. I čovjek treba biti svjestan ove činjenice, dok mu je gospodar Jalla wa ala podario razum, da njime razmišlja, shvata i uzima ibrat. Koliko je onih, draga braćo, koji nisu svjesni ovih stvari, u stanju kada su bogati, kada su zdravi, kada su na položaju, kada su na funkciji i tako dalje, a potom kada im gospodar Jalla wa ala promijeni njihovo stanje i njihov hal iz bogatstva u siromaštvo, iz zdravlja u bolesti, tada uviđaju svoju slabost, uviđaju svoju nemoć i svoju potrebu za stvoriteljem Jalla wa ala i uviđaju koliko je insan slab i da ne vrijedi ništa bez Allahove Jalla wa ala pomoći i bez njegove milosti. I zato je od ova Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je učio izjutra i neveče bila: ja hayyu ya qayyum bi rahmetike nestaghith, gospodaru naš, ti koji si vječni, koji si živi, koji si održavatelj svega, tražimo pomoć tvojom milošću. Aslih li sha'ni kulle, popravi svako moje stanje. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, i ne prepuštaj me samom sebi nikoliko za treptaj oka. Uzvišenog Jalla wa ala molimo da nas sačuva i arada. Allaha Jalla wa ala molimo da nas ne prepušta nama samima nikoliko za treptaj oka.